أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da smo se okupili na njemu najdražem mjestu na dunjalku, a to je džamija. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, koji nas je naučio da Allah uzvišeni daje dunjaluk i materijalni blagodati ljudima koje voli i ljudima koje ne voli, a vjeru daje samo onima koje zavoli. I mi molimo gospodara da ovaj naš dolazak ovdje bude ako bude znak da nas on uzvišeni voli. Salavat i selam poslaniku u časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede put istine do sudnjega dana. Prije nego što uđemo u večerašnji hadis i nešto više kažemo o porukama iz hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ja bih vas zamolio, draga braćo, kada stojite na vratima, pokušajte malo prići naprijed, da vi koji ste ovdje već sjeli, nađite malo mjesta, nađite malo prostora, prićite maksimalno koliko može, ima još tu malo mjesta, koliko god da vam se čini i da nema, ako Allah dadne bereketa, ako Bog da, bit će. Opet da vas zamolim, molim vas momci, da ne budete tu na stepencama, samo radi se stara da mogu proći gore nasprat, da i njima bude jednostavnije, a vi imajte na umu ono što smo kazali, da uzvišeni gospodar poziva vjernike i da kile lekum tefesehu fil međalisi jefsehillahu lekum. Fefsehu jefsehillahu lekum. Kada vam se kaže napravite mjesta na nekom skupu, napravite mjesta, Allah će vama mjesto napraviti. Stotinu puta smo kazali da je nemoguće praviti mjesto svome bratu muslimanu, sestri muslimanci. Praviš mjesto. Praviš mjesto u fizičkom smislu, a praviš i mjesto na način da misliš na nju ili na njega. Da olakšaš neku njegovu ili njenu dunjaličku tegobu. Praviš mjesto svome bratu, svojoj sestri. U istom tom trenutku gospodar otvara tebi najljepše mjesto na dunjalku, na ahiretu. Možda vam se nekad neki problem u životu riješio, odnosno Allah ga je riješio, zato što ste vi nekada nekom olakšali njegovu brigu. Toga nismo ni svjesni. Možda ti nekad gospodar otvorio nešto i olakšao ti i pomogao ti da završiš neki proces i neki projekat, a ti zapravo si to prouzrokovao zato što si nekad ti nekom nešto olakšao, pomogao, napravio mu mjesto. I zato, braćo i sestre, ni jedno dobro djelo ne podcjenjivati. Ne podcijenite da se milimetar pomaknete, da nekom napravite mjesta u džamiji, u nekoj gužvi, u liftu, gdje god da se nađete. To je kod Allaha, ako voda golemo, ako je radi Allaha Đelešanu. Molim Allaha da nam napravi mjesta, ako voda najljepše mjesto na dunjalku i na hiratu, da nam gospodar svih svjetova otvori. Amin. Draga braćo i poštovane sestre, draga omladino, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Izuzetno mi je drago evo da večeras imamo jednu lijepu grupu musafira koji su nam došli iz Zenci, iz škole Kur'ana, Sejmen. I oni su masu došli iz Zenci da se sa nama druže, da ovaj hal lijepi osjetimo zajedno. Lijepo onako i gleda, da se gledamo preko interneta, ali ipak kad se dođe, kad se jedni s drugima onako vidimo, rukujemo, zagrlimo i družimo se, nekako je poseban osjećaj. Pa evo, mi ćemo ako bude poslije ostati da se malo i sa njima družimo, pa ko bude imao vremena burom da ostane da malo popričamo sa našim musafirima, da koju riječ prozborimo, a vjernici su ti koji se u dobru podupiru. I vjernik si dobar onoliko koliko zapravo, ne samo koliko govoriš o dobru. To je bitno i to je važno, govoriti o dobru. Ali si vjernik zapravo onoliko koliko inspirišeš ljude da radi dobro. Jer vi ste 1000 puta vidjeli ljude koji vam govore da radite dobro. Upoznali ste ljude. Govore ti da radiš dobro. Ali ti jednostavno ne možeš u njegovim riječima da pronađeš snagu koja tebe iznutra mijenja.
E zato dobar si vjernik onoliko koliko, ne samo da govoriš, jer trebamo i govoriti, nego onoliko koliko inspirišeš i dijelima svojim postičeš da se radi dobro. Zasigurno da oni koji uče Kur'an i Kerim na pamet, koji idu u školu Hifsa, a posebno ova škola koju sam spomenuo, ima zaista lijep uspjeh i za sebe, sigurno su inspiracija na putu dobra. Molim Allaha drago da ih nagradi za njihov trud, dolazak ovdje i da kobo da nas gospodar počasti, da uvijek budemo zajedno dobro, braći i sestri. Ne mogu, prije nego što uđem u hadisa, da ne spomenem ove ajete koje je Muhammed Efendi proučio, jer svaki put iznova razmišljam o tome, subhanallah. Ne znam koji prije da odabere, o svakom bi mogli do sabaha da govorimo, braćom i sestri. Kaže uzvišeni gospodar, la jeste vi ashabu nari u ashabu dženne. Nisu isti stanovnici, vatri stanovnici dženneta. Gdje na sudnjem danu, na hiretu, to se podrazumijeva. Jer jedni će biti sretni, drugi će biti nesretni. A gdje još nisu isti? Nisu isti ovdje na dunjalku. Ne mogu uzori ljudi koji ne znaju za Allaha biti tvoji uzori. Ne može stil života ljudi koji ne znaju za Allaha biti stil tvoga života. To ne ide. Nisu isti vjernici i nevjernici. Nisu isti stanovnici dženneta i stanovnici džehennema. Nisu isti, draga braćo i sestre. To što svi rade harame, to što svi idu u harame, i to što olako doživljavaju te harame, nije razlog da ti i ja koji želimo biti stanovnici dženneta, isti takvi budemo. Jer nisu isti stanovnici dženneta i stanovnici džehennema. To se na dunjalku mora primijetiti. Jedna od najljepših stvari koju doživim lično ovdje, jeste kad neko od mladića, djevojaka koji su prolazili kroz tabački, pa onako sad je život odveo drugim putevima, negdje su završili škole, zaposlili se, nisu više u Sarajevu, pa se jave porukom ili sretnu nekog od nas. I neki dan jedan mladić, insan čestit, kaže, subhanallah, to je tako, tako mi je to, to je tako kad gledaš sitna možda stvar izvana. A u biti to je kao brdo veliko kod Allaha. Kaže Hafize, odlučio sam da vas ono slušam dok sam još bio na fakultetu, nisam htio da lažem, da kradem, da prepisujem, da varam, nisam htio to. Htio sam da završim regularno fakultet, da završim fakultet, da steknem znanje i da imam neku vještinu, neku znanje i molio sam Allaha da mi otvori da nađem posao ako Bog da. I alhamdulillah, kaže, gospodar me je tako počastio kao što nikad nisam mogao da sanjam. Oni koji su varali, prepisivali oko mene nisu počašćeni kao ja. Ali sam dvije stvari uradio. Prvo bio predan do kraja nauci i predan principima vjere, jer nisam lažno sticao znanje. A druga stvar, srce sam prepustio Allahu dželešanu. I neko bi rekao, pa šta, dobio posao. Ali nije to da je dobio posao, nego ti vidiš da u srcu tog insana duboko je ukorijenjeno ubjeđenje u Allahu pomoć. Šta mislite, može li išta u životu takvog čovjeka da pokoleba na putu dobra? Može posrnut, može grijeh uraditi, može pogriješiti prema roditeljima, prema bračnom drugu, može pogriješiti. Ali u biti, njegov način života je da od njega samo hajr, korist, dobro, da svi vole da budu dio njegovog društva. Jer on živi za neki veći cilj. Zato što nisu isti stanovnici dženneta i stanovnici džehennema. Stanovnik dženneta ima neke principe koji se čuva i drži na dunjalku. Stanovnik džehennema dolazi do svojih ciljeva bez ikakvih principa. Za njega cilj opravdava svako sredstvo. E zato nas Allah uči, nisu isti stanovnici dženneta i stanovnici džehennema. A onda u nastavku kaže uzvišeni gospodar, tako jake ajete, kaže, لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشيا متصديا من خشية الله. Kaže, da smo objavili, kad bismo objavili ovaj Kur'an, kako me brdu, ti bi vidio kako se to brdo od straho poštovanja raspada. Ti i ja uđemo u namaz, slušamo učenje na namazu, otvorimo Kur'an, slušamo nečije učenje Kur'ana i ništa se ne desi u tvom i mom srcu. A brdo bi se raspalo kada bi mu se Kur'an spustio. Pa zašto to srca naša tvrđa od planina i od brda koje Allah tako čvrstim stvorio? Budimo svoja srca, draga braćo i sestre. Ako insan ne nađe slast u Kur'anu, ako ne nađe u namazu, u zikru, u dovi, u sticanju znanja, u druženju radi Allaha, tako mi gospodara slast na dunjalku ni u čem drugom ne može naći. Može kratkotrajno u grijehu, a to nije slast, nego je propast. Dugoročno gledajući. Molim gospodara da nas počasti Jakovoda i da nam otvori puteve dobra, da nam slast našem životu bude u imanu,
u vjerovanju gospodara, u Kur'anu, u namazu, jer nas je ulema naučila da ona insan koji sad u ovom trenutku ne može kazati ja sam najsretniji čovjek na dunjalku, a iza njega more problema, tovar na leđima poput brda, a on kaže ja sam najsretniji na dunjalku, ona insan koji to ne može sad kazati, bez obzira na ono što prolazi u životu, kaže učenjac, još uvijek nije dokučio i osjetio slast vjerovanja. Jer, braćo i sestre, sreća je nešto što bez obzira na okolnosti koje imaš ili nemaš u životu, dolazi u suštini iznutra, iz dubine tvoga bića. Isto kao i očaj, on dolazi iznutra. Mogu biti teške okolnosti, mogu biti velika iskušenja, mogu biti veliki problemi, ali u biti i sreća i očaj je tvoj izbor, shodno stanju i snazi tvoga imana. Zapamte, braćo, sreća se ne može kupiti. Ni sa čim materijalnim. Sreću ti Allah spušta kad za njega znaš. Kad spoznaš ovaj kuranski ajet. Pa onda tvoja slast bude u tome što si od onih koji su u prilici Allahove riječi da uče, da čitaju, od onih koji znaju za gospodara. Vi znate kakvi su ljudi. Kad nekoga spomeneš, negdje on kaže nemoj me usta uzimati. Ljudi su takvi, nemoj me, kaže, uzimati usta. A mi Allaha dželešanhu spomenemo iako griješimo, iako smo nemarni prema njemu, iako propusta imamo, Allah nam kaže ti mene spomeni, ja ću spomenuti tebe kod onih koji su bolji od tebe. Kakvog gospodara imamo? I zato, braćo i sestre, jačajmo ove osjećaje i budimo ako bude od onih koji imaju budna i srca koja su svjesna gospodara svih svjetova. Molim Allah da nas na tom putu ako bude da pomogne. Amin, arhamer rahim. Da prvo ćemo sad Fatihu i dovu imamu Buhariću hadijsku zbirku čitamo. Došli smo do 794. hadisa, kratak hadis poprilično. Bab edu'a fir ruku, poglavlje o dovi koja se uči na ruku. Braćo i sestre, mi moramo razvijati ovaj osjećaj ljubavi prema poslaniku, sallallahu alaihi ve sellem. Kad racionalno razumiješ zašto ga moraš voljeti, nije više sad onako, govorim da ga volim tek onako, nego voliš ga srcem, naravno, ali racionalno shvatiš zašto da voliš onoga čije hadise čitam. Jednostavno objašnjenje, braći i sestre. Svako postupa u životu shodno onome što mu je najdraži u životu. Pa ako si sam sebi najdraži u životu, taj tvoj ego ti je sudac onda u životu. Pa ti ego govori da radiš loša djela, da uzimaš tuđi, da govoriš što nije istina, da ne činiš dobročinstvo roditeljima, da zanemariš tuđe pravo, da budeš neodgovoran prema poslu. Ego ti govori. Budi ovakav, budi... I ti, pošto ego najviše voliš, slušaš ego. Ali kad zavoliš poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, iznad ljubavi prema drugim stvorenjima, i ne samo to, nego iznad ljubavi prema svome egu, šta dobivaš u životu? Ti više ne slušaš svoj ego koji ti govori, reci mu, odgovori mu, opsuj, slaži, dođi do onoga što ti je cilj, bez obzira na sredstvo. Nego slušaš poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, koji ti je dao smjernice. I zato mi moramo da volimo njega više od sami sebe, radi nas, braćo i sestre. Radi nas, lično. Nama treba ta ljubav. Njega Allah spomenuo u Kur'anu. Inna Allahe wa melaiketehu yusalluna ala nebi. Allah i meleki donose salavat na Allahovog poslanika. Gleda njegove pozicije kod uzvišenog gospodara. I onda ljubav prema njemu zapravo treba tebi i meni. Kad je Omer radijallahu anhu došao, prije nego što uđem u hadis, kad je Omer radijallahu anhu došao do Rasulullah sallallahu alaihi sallam, kaže Allahu poslaniće, volim te više od svoje porodice, od svoje djece, od svoga imetka. Kaže, Omer, voliš li me više nego samoga sebe? Omer kaže, ne, kaže, sebi sam najdraži, najpreči. Gledajte milosti poslanika alaihi salatu wasalam prema ummetu islama. Kaže, još uvijek nisi upotpunio svoj iman, o Omere. Nemojte, braćo i sestre, mladići, djevojke, da mislite da smo mi savršeni. Omer radijallahu anhu je napredovao, nadolazio, mijenjao sebe. Nemoj da te tvoja prošlost, tvoje slabosti, tvoji nedostaci, da te baci u očaj tu. On je Rasulullaha krenuo da ubije, subhanallah. Pa mu Allah srce okrenuo, jer je u njemu bilo dobra. I Omer radijallahu anhu razmisli i kaže,
Upravo si, Allah, volim te Allah poslaniče više nego samoga sebe. Kad je sad si upotpunio svoje vjerovanje. Šta je svati Omer radi Allahu anhu? Da volim sebe, to je normalno. Da sebe čuvam, da želim sebi dobro, da sebe štitim, to je prirodno. Ali da volim poslanika, alejhi salatu vesselam, više od samoga sebe, to je nešto što mi donosi dobro i dunjalka i ahireta. Jer onaj ko zavoli poslanika, sallallahu alejhi salam, krenuje putem Allahovog zadovoljstva. I ne samo Allahovog zadovoljstva, nego zadovoljstva ljudi oko sebe. Jer muž koji počne da slijedi Allahovog poslanika, primijenit će hadis hajrukum hajrukum lijehlihi. Najbolji od vas oni koji su najbolji prema poroci svoju. Supruga koja počne da voli pejgambera više od samog sebe. Razmišljat će onom hadisu kad on kaže, sallallahu alaihi ve sellem, najviše što će žene u džehennem odvoditi. Najviše što će žene u džehennem odvoditi je nezahvalnost mužema. I ona rečenica, nikad mi u životu nisi valjao. Pa se preispituje ona kao supruga, on kao muž, roditelj, koji će biti pitani za kakvo su dijete iza sebe ostavili, uči li dovu za njih. Jer zna da mu ta dova može pomoći poslije smrti njegove. Ulagat će se u odgoj tog djeteta. Dijete koje roditelje ima, pa zna za Resulullahovu uputu, u zadovoljstvu roditelja i zadovoljstvu gospodara, neće proizvesti suzu u očima svoje majke i svoga oca. Poslodavac koji zna za sunnjata Allahovog poslanika i kaže isplatite radnika dok mu se znoj ne osuši. I znam si da ga voli više nego svoj metak. Ne bi nepravde u društvu bilo. Ne bi on uživao u dunjaluku, onaj ga radnik proklinio jer neće da mu dadne njegov hak. I zato nam, braće i sestre, poslaničko svjetlo treba u našem životu, u našem društvu, u našoj zajednici. Ali nemojte ga očekivati da dođe samo, nego ti i ja ga budimo u našim srcima. Od sebe krenimo. Kad sam krenuo da govorim jedan detalj iz Kur'ana, iz tefsira, pošto smo večeras u okrilju nekako i Hifsa i Kur'ana, mali moment prije nego što pročitam hadis. 4 puta se spominje poslanik alejhiselatu vesselam po imenu u Kur'anu. 4 puta su. Gledajte kako Allah sa mudrošću sve u Kur'anu daje. Prvi put je to u suri Alu Imran. Kad uzvišeni Allah kaže وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ Muhammed je Allahu poslanik. اَفَإِمْ مَاتَ اَوْ قُتِلَ اِنْ قَلَبْتُمْ عَلَىٰ اَعْقَابِكُمْ Zar da on umri ili da bude ubijen, vi biste se vratili svojim stopama ranije. Prvi put kad Allah spominje Muhammed a.s. po imenu, veže ga uvijek za njegovo poslanstvo, naravno. Ali kaže, ukazuje da će on preseliti, da će sa dunjalka otići na prolaznost njega kao čovjeka, jer on je čovjek. I vrijednost poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, u tome što je on Allahu poslanik. On jeste čovjek, najbolji od svih, ali njegova je vrijednost u tome što je on Allahu poslanik. Ukazuje nam Allah ovdje na prolaznost. Ako je Allahovo najdraže stvorenje sa dunjalka otišlo, što se ti za dunjalk vežeš? Drugi put, kad kronološki gledamo kroz Kur'an, kad Allah spominje poslanika alejhi salatu vesselam po imenu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, u suri Ahzab, pa kaže ma kana Muhammedun eba ahadin min rijalikum, walakin rasulullah. Muhammed nije otac nijednom od vaših ljudi, on je Allahov poslanik. Da bi nas gospodar naučio. I za njega nije ostalo muško potomstvo. Subhanallah. Da ne bi neko kazao, ja sam sin Muhammeda, ja sam unuk Muhammeda, ja sam moj babo, moj otac je. Nego Allah je ostavio poslaniku, alejhi salatu vesselam, lozu preko njegove ženske djece. Allah se kroz ovo naučio uzvišeni gospoda da vrijednost čovjeka nije u njegovoj lozi, u njegovom prezimenu, u njegovom porijeklu, nego u njegovoj bogobojaznosti. Pa kad razumiješ ove dvije stvari, da si prolazan i da je tvoja najveća vrijednost bogobojaznost koju imaš. Treće i četvrto mjesto gdje se spominje poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Kur'anu. Subhan, gledajte, nadnaravnosti Kur'ana. U suri Muhammed, gdje uzvišeni kaže وَالَّذِي نُزِّلَ عَلَى مُحَمَّدٍ Ono što je objavljeno Muhammedu alejhi ve sellem. Dakle, govori o objavi, a onda na zadnjem mjestu u suri Feth Muhammedu Rasulullah, što znači pobjeda. Pa kao da nas uzvišeni gospodar podučava. Ako primijenite onaj stil života Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji nekada nije jednostavan, kojeg ljudi uglavnom izbjegavaju, zanemaruju, teško im je živjeti po tim pravilima i principima. Ako prihvatite to, koliko god da je teško u prvi mah, vama neminovno dolazi pobjeda. Nakon što slijedite Muhammeda alejhi selam, dolazi feth, dolazi pobjeda. I zato la ilaha illallah je lahko kazati. Muhammedur Rasulullah je već malo teža, kompleksnija rečenica.
Reći da si vjernik je lako. Posvjedočiti da si vjernik djelima, to zahtijeva trud, napor, učenje, stalnu borbu sa samim sobom, nastojanje da budeš na putu onoga koga uzvišeni gospodar voli. I zato u tom pravcu, braćo i sestre, razmišljajmo o tome. Hoćeš pobjedu u životu, veži se za stil života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I salavatom, i njegovom sirom, i sunnetom kojeg svakodnevno u životu primjenjuješ. Nastoji da budeš svjetlo koje je Rasulullah bio u svom okruženju. Ako Bog da, pobjeda će doći. I hadis kojeg ćemo sada pročitati na tom putu nam, ako Bog da, pomaže. Hadethena Hafs ibn Umar, kale hadethena Šuabe, an Mansur, an Ebi Duha, an Mesruk, an Aisha. Pričao nam je Hafs ibn Umar, njemu Šuabe, prenosići od Mansura, on od Ebu Duha, a ovaj od Mesruka, koji je prenio od Aisha radijallahu anha, da je kazala. I znate, Aisha radijallahu anha je hanuma poslanika, sallallahu alaihi sallam, majka vjernika, subhanallah, kad razmišljam koliko samo možemo iz života tih velikana da naučimo, naupadem jedna predaja vezana za Aishu radijallahu anha, gledajte kad je snaga imana. Resulullah kaže, ljudi će na sudnjem danu biti proživljeni goli, bosi i neobrezani. I sluša ga Aisha radijallahu anha. I njeno pitanje nije bilo, pa kako to, pa što to, pa gdje je to? Znate koje je bilo pitanje? Majke vjernika, ona koja treba da je uzor vjernicama, sestrama, kćerkama, muslimankama. Kaže, Allahu poslaniče, pa zar će ljudi jedni u druge, kaže, gledat? Kaže, Aisha, stvari puno krupnije od toga da će nekom biti do nekog. Ili razumijete? Potpuno povjerenje u poslanikova, alejhi salatu vesselam, riječ. Ali njena briga je njen stid, njen iman. Kako ćemo jedni drugi da gledamo u takvom stanju? Isto kao kad Resulullah ashabima kazao jednu predaju koja se spominje, to je već duga tema, ali ukratko samo, kaže, kad Deđal dođe, prvi dan će trajati kao godina. Znate šta su ashabi pitali prvo poslanika, sallallahu alejhi ve sellem? Kaže, Allahu poslanić, ako će dan trajati kao godina, kako ćemo, kaže, klanjati namaz tad, subhanallah? Nemojte kalkulisati sa Allahom. Ko hoće istinski halal, Allah mu olakša halal. Ko hoće haram, a uz srce njegovo zna da on hoće haram, Allah mu otvori taj put. Imaš problema, ne možeš klanjati namaz na poslu, recimo. Ljudi često pitaju. Ako ti je istinski do toga stalo i nastojiš na najljepši način doći do rješenja, znaj da će ti gospodar Allaha mi pomoći. Ako ti je istinski stalo do toga. Ali nemoj da zavaravaš i sebe i šefa da ti je stalo do toga. Allah zna do čega je tvome srcu stalo. Ili bilo koje drugo pitanje ili problem. Ako ti je istinski stalo do halala, gospodar će ti otvoriti halal. Hoćeš haram, a srce tvoje zna što hoće. Allah te prepusti tom putu. Zato ti gledaj sebe. Jačaj svoj iman, svoj stid, svoj osjećaj veze prema Allahu uzvišenom. Aisha radijallahu anha. Kalet kane nebiju sallallahu alaihi sallam. Pa govori Aisha radijallahu anha da je poslanik sallallahu alaihi sallam kazao. Jekulu fi ruku'ihi wa suđudihi subhaneke Allahumma rabbena wa bihamdike Allahumma gfirli. Pa ona prenosi da je poslanik alejhi salatu vesselam jedno od dova koje učio na ruku na sećdi bila je ova dova subhaneke Allahumma rabbena wa bihamdike Allahumma gfirli. Što znači, naravno, gospodaru ti si uzvišen, veličanstven, gospodaru moj tebi je hvala i ti mi oprosti. Naravno, u drugim predajama, vjerodostojnim hadisima se navodi da je poslanik alejhi salatu vesselam učio ove dove koje mi smo učili u mektebu, da ih učimo subhane rabbil a'la, subhane rabbil azim. Na ruku subhane rabbil azim, na seđi da se uči subhane rabbil a'la, to znamo i to je vjerodostojno preneseno. Ima jedna lijepa dova koja kaže, jedan velikan je kazao, kaže gospoda, ja rabbi, ja men saberte ala men kale ene rabbukumul a'la. Faghfir li men kale subhane rabbil a'la. Kaže, o ti koji si otrpio i strpljiv bio prema faraonu koji je govorio, ja sam Bog vaš najveći. Smiluj se onome koji kaže, Allah je gospodar moj. I zato na namazu pojačavamo poniznost pred Allahom. Tražimo oprosta. Poslanik alejhi salatu vesselam oprosta traži kroz različite forme. Suština je ovdje, braću i sestre, hoću da iz ovog hadisa naučimo jednu važnu stvar. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I kako vrijeme prolazi, sve više i više sam ubijeđen u to, uviđaš to i kod sebi i kod ljudi. Najdraže Allahu stvorenje. Na namazu kad stoji,
Allaha uzvišenog moli da mu grijehe oprosti. Allah obećao da ćemo oprostiti ranije i kasnije grijehe. Na namazu kad stoji, moli gospodara, hvali ga i moli ga da mu oprosti. I onda shvatiš kroz ovo da nije bit samo toga da ti Allah oprosti tvoje grijehe, nego bit traženja oproste da ti osjetiš istinsku ovisnost o Allahu Dželešanuhu. A razmislimo malo danas, koliko ljudi danas istinski ono ovisi o gospodaru svih svjetova. Da osjeti to. Ko što osjetimo da moram da dođem na telefon, da vidim šta mi je pisao tamo. Ko što osjeti koja je šifra, da vidim da ukucam tamo. Odmah da odgovorim tamo. E moram, sad mi je liga prvaka, sve drugo nek stoji, nek čeka. On osjeti to, znate. I nije sporno da čovjek ima i telefon da pogleda utakmicu. Ali kad razmišljaš ovom hadisu, samo postaviš se pitanje koliko ljudi istinski osjeti ono, ovisi, ideš putem, ideš u autu, u tramvaju, ideš na fakultet, na posao i razmišljaš, Allahu moj, ja bez tebe ne mogu ništa. La haule wa la kuvvete illa billah. Nema snage ni moći bez tebe. Ne mogu bez tebe, ne bi mogu iz kreveta ustati, ne bi na namaz mogao doći. Mogu si mi dat, gospodar, da sam zanoćio zdrav, probudio se bolestan. Gospodar moj, na namaz sam stao, ali opet mi grijehe moje oprosti. Jer znam koliko sam puta nemaram bio u namazu, koliko mi je možda namaza prošlo. Koliko sam puta žurio dunjalku, a pred tobom na namazu stajao. Zašto nas Resulullah uči ovakvi dom? Gdje slavimo Allaha, gdje tražimo oprosta, na ruku, na seždi. Zato što namaz mora proizvesti tu poniznost, tvoju i moju prema gospodaru. Malo prije kaza, vjerujte kako godine prolaze, vidi insan, druže se s vjernicima čak. Pa mi često podrazumijevamo, braću i sestre, i koji klanjamo i dolazimo u džamiju. Mi podrazumijevamo, nažalost, često da po defaultu mi smo pokajnici, mi ne radimo velike grijehe, nama Allah već oprostio. I malo ljudi svakodnevno traži oprosta za svoje grijehe. Jer ide logikom, pa nisam ništa pogriješio. Ne radim velike grijehe. Evo, izvršavam farzove. A zaboravi u tom trenutku da je možda na jednom sjelu zaradio 100.000 grijeha. Jer je usta uzeo brata muslimana, Allah to haramom učinio. Zaboravlja možda da je 1000 grijeha na radnom mjestu zaradio, jer je bio nemaran prema nekoj obavezi. Da je zaradio 1000 grijeha prema roditeljima svojim, zato što je možda omalovažio želju ili dovil zahtje svoje majke i svoga oca. Sitno možda kod njega bilo. A kod Allaha možda golemo. Hoću da kaže, mi griješimo stalno, svjesno ili nesvjesno. I ako ne radiš velike grijehe, i ako izvršavaš farzove, opet se vraćaj Allahu stalno. Istigfarom, nek ti bude to navika. Estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Jer na faka nam nekad, braćo i sestre, ne dolazi zbog mnoštva naših grijeha koje mi smo zanemarili. Zato ojačaj, to ne bude svakodnevna navika. Znam jednog insana, subhanallah, čestit insan, kad ga vidim, sjetim se gospodara. Ali priča mi taj čovjek, godinama bio u braku i kaže, gospodar ga iskušao da dugo nije imao djece, subhanallah. A znam insana po čestitosti, znam, baš insan predan gospodar. I kaže, ode on kod svoga učitelja, svoga efendije, pita ga, kaže, šejh efendi, halal, neki savjet, eto, volio bi da me gospodar počasti. A ovo važi za sve pore ljudskog života, za sve probleme. Jer ima kuranski ajet kojem Allah kaže, vestagfiru rabbekum innehu kane gafara. Tražite oprosta od Allaha, on prašta. Pa onda kaže Allah, yumdidkum bi emvalin, yumdidkum yursili sema aliku. Poslat će vam kišu, yumdidkum bi emvalin, dat će vam i metak, uabenine, dat će vam potomstvo. Istigfar pojačajte. I kažem, ovaj insan, subhanallah, šejh mi reče, kaže, šta želiš, sine? Kaže, molim gospodara da mi poveća potomstvo, da mi dade potomstvo, to mi je želja. Godinama već gospodara molim. Kažem samo šejh jednu stvar, kaže, sine, poveća istigfar traženje oprosta. Jer svi imamo grijehe koji su razlog da nam se zatvorila neka nafaka. Kaže, ja sam stvarno do tada zikrio stalno. Ali kaže, otad sam baš pojačao, gdje god sam bio, u tramvaj, na posao, u auto, do fakulteta, do škole, šta god sam radio, samo zikr pojačao. Znam, sana, lično sam malo pričam, kaže, tako mi gospodara, nije ni 40 dana prošlo, hanuma mi je javila da je u drugom stanju. Jer, braćo i sestre, kad staješ na namaz i govoriš Allahu oprosti mi, kad kažeš subhane rabbi al-a'la, subhanik Allahumma rabbena wa bihamdike, Allahumma gfirli, sve ove dove koje Resulullah učio, ti te dove zapravo učiš da bi ojačao osjećaj ovisnosti o Allahu. Nemoj da samo dođeš u namazu onako, uzvišen gospodar, neka je moj. Neka je slavljen moj gospodar veliki. Nek srce tvoje Allaha slavi.
Nek razum tvoj bude svjestan da Allah sve može. Jer kad ti promijeniš ono što ti možeš, Allah će ti promijeniti ono što ti ne možeš. Koliko god da su teške okolnosti, braćo i sestre, vežimo se za gospodara. Jedan od problema našeg vremena je što ljudi ne uče dovu, što ne traže oprosta. Znate zašto? Zbog oholosti. Srca njihova ubijeđena u imeta koji imaju, u relacije koji imaju, u položaj koji imaju. Pa ih Allah ponizi na kraju. Kaže gospodar, وَقَالَ رَبُّكُمُ دُعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Kaže Allah, dozivajte me, ja ću vas odazvati. I sljedeći nastavak ajta kaže Allah, إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنِ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ. Oni koji se ohole u ibadetu prema meni, takvi će u kaznu da uđu. Kaže Allah, dozivajte me, ja ću vas odazvati. A onda objašnjava što ljudi ne dozivaju Allaha, što ne govore stakfirullah, što ne uče salavate, što se ne zahvaljuju Allahu. Allah objašnjava, kaže, inna levine jestek birune, oni se ohole. Što ću, kaže, uči dovu, kaže, ja znam ljude, ja imam imetak, ja mogu to završiti. Ja znam doktore, ja mogu ovo, ja mogu ono. Pa gospodar onda dadne ono što nije čovjek planirao. Zato, draga braćo, poštovane sestri, ti učini prvi korak prema Allahu Dželešanu. Allahu nije stalo da nas kazni. Ovaj hadis nas iznova uči. Resulullah koji Allahu najdraže stvorenje. Moli gospodara za oprost. Zaista vas molim, sa tim ću završiti. Ovo unosimo u svoje društvo. Mijenjajmo osjećaj svijesti mladića, djevojaka prema gospodaru. Nedavno mi se javlja mailom jedna osoba, jedan mladić. Nema šta u životu nije prošao. Anonimno mi pišeš, traži savjet neki. 25-6 godina, dakle, mladić koji je tek, da kažem, ušao u cvijet svoje mladosti. I kaže, Hafize, dajte mi neki savjet, ja više ovako ne mogu. Nema grijeha kojeg nije probao. I dok čitam to, suze idu iz očiju, a osjetim bol u njegovim prsima. Osjetiš to, jednostavno vidiš to. I prva stvar koju sam napisao, i govorim više kao savjet, kao preporuku, i ovo, dajte da ovo jačamo u društvu među nama. Napisao sam prva stvar, alejkum selam, kao prvo, Allah tebe voli. Jer da te ne voli gospodar, ne bi ti dao osjećaj to kajanje u tvojim grudima. Da te ne voli gospodar, ne bi te nadahnuo da kažeš Allahu oprosti mi. Bez obzira šta si ranije uradio, ne dopustimo šeitanu da nas zbog naše prošlosti upropasti u našoj budućnosti. Allah te voli čim govoriš estagfirullah. Čim oprosta tražiš? Zar mislite da je moguće da te nadahne, da od njega tražiš oprosta, da te on kazni? Ali to mora biti iskreno, mora biti srčano i mora biti u dijelima našim primijetno. Pa ako si do sad varao, krao, lagao, potvarao, nisi klanjao, bio neposlušan prema roditeljima, mijenjaj to sve. Gospodar će te sebi vratiti i približiti na način da neće biti sretnijeg insana na dunjalku od tebe. Molim gospodara da nas na tom putu pomogne. Da ove stvari razumijemo, da prvi korak prema njemu uradimo, a onda će gospodar 10 koraka prema nama i da ako voda svi u našem društvu, što je moguće ljudi u našem društvu osjete istinsku sreću i slast, veze sa Allahom Dželešanu, uzvišeni Allah, ti nas na tom put pomozi. Amin, rabbel alemin.